Srbije je registrovano čak 3 miliona energetski neefikasnih objekata u kojima se u odnosu na evropski prosek troši 3 do 4 puta više energije. Novim zakonom vlada Srbije pokušava da uvede red u ovu oblast, a gradska opština Palilula i danski program LEDIB za mala i srednja građevinska preduzeća organizuju predavanja o novinama u energetski efikasnoj gradnji. Fasada Skupštine grada Niša rekonstruiše se prema novim standardima o energetskoj efikasnosti. Nadležni očekuju da će se, kada posao bude gotov, potrošnja energije u ovoj zgradi smanjiti za četvrtinu, a investicija bi trebalo da se isplati za manje od 6 godina. Prema novom zakonu o energetskoj efikasnosti, sve građevinske firme će od 30. septembra morati da zidaju samo štedljive objekte. Morat će da poštuju standarde i normative da bi energetski efikasan objekat sagrađen po tim standardima trošio manje energije u prvom koraku, a u drugom da to budu pasivni objekti koji uopšte ne troše energente sa strane, već kao zelena gradnja i isporučuju električnu energiju na tržištu. Kako sagraditi energetski efikasan objekat i kakvi su pravni okviri za nove načine gradnje, zainteresovane niški građevinare podučit će stručnjaci gradske opštine Palilula i danskog programa LEDIB. I naravno oni će svi dobiti neku vrstu sertifikata nakon pohađenih obuka. Cela ideja je da to nije jedan projekat koji se završava tom obukom, nego da će upravo kroz saradnju sa Ekopolis mrežom, sa gradskom opštinom Palilula, sve te firme koje učestvuju u ovom procesu moći i dalje da nastave da rade na tim stvarima. Kroz ovaj program i kroz programe koje ćemo dalje imati i koje ćemo aplicirati, nadam se, i dalje u saradnji sa LEDIB-om, mi ćemo se potruditi da to svedemo na evropski nivo ili bar približimo evropskom nivou. Oko 3 miliona energetski neefikasnih objekata u Srbiji pojedinačno troši između 150 i 200 kilovat časova po metru kvadratnom, dok je u evropskim zemljama koje primenjuju nove načine gradnje prosečna potrošnja od 50 do 70 kilovata po času.